održana 26. sednica Skupštine opštine Požega. U osnovnoj školi Petar Leković juče obeležen Svetski dan voda. Mart mesec je mesec borbe protiv raka. Pozorišna predstava Običan čovek u izveđenju amaterskog pozorišta iz Ivanjice bit će izvedena sutra uveče u Kulturnom centru Požega. Vreme sutra nakon oblačnog jutra tokom dana sunčano i toplije. Apoteka Tilija, popust 13%. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Požega, moje ime je Nataša Bradunjić. Danas je održana 26. sednica Skupštine opštine Požega. Ovo je inače bila posljednja radna sednica Skupštine opštine Požega u ovom sazivu. Današnja sednica Skupštine opštine Požega, koja je prvobitno bila zakazana za 14. mart, odložena je kako bi već predloženim odlukama o dopunskom budžetu opštine Požega bila predviđena i sredstva za deo sanacija posljedica od bujičnih voda, poplava i klizišta. Također, na predlog odluke o dopunskom budžetu pristiglo je nekoliko amandmana koji se odnose na više različitih pozicija u budžetu. Svi amandmani uvršteni su odlukom većine odbornika u ovu tačku dnevnog reda, te je prilikom glasanja uz amandmane odluka o dopunskom budžetu opštine Požega za 2016. godinu usvojena većinom glasova odbornika, kao u materijalu kojim je dostavljen i to bez rasprave. Osim ove odluke, odbornici su usvojili i odluku o određivanju prostora na kome nije dozvoljeno okupljanje građana. Tako je, pored zdravstvenih, predškolskih i školskih ustanova, kako je prvobitno bilo predviđeno, spisak mesta gde su zabranjena okupljanja proširen i na policijske i vojne objekte, objekat bolnice na Savincu, prostor oko železničke stanice, ali i pruge kroz Požešku opštinu, postrojenje Elektromreže Srbije na Godovičkom putu i postrojenja NIS Petrol u naselju Prudovi. U nastavku je usvojena i odluka o realizaciji projektovanja i rekonstrukcije pristupnih puteva na području katastarskih opština Visiba, Barasna i Uzići zbog potrebe pristupa na saobraćenu infrastrukturu fabrike streljačke municije koja će se graditi tokom 2016. godine. U susret 7. aprilu, danu opštine Požega, odbornici su doneli odluku o dodeli opštinskog priznanja 7. april za 2016. godinu. Tako je odlučeno da se opštinsko priznanje u vidu povelje dodeli preduzećima Biošpa iz Mrvica, Prince Leather DO, Crops and Partners DO i ansamblu Razigrano kolo. Opštinsko priznanje u vidu pohvale dodelit će se protonamesniku Milovanu Vujoviću, profesoru muzike Mariju Meršniku i bivšem direktoru javnog preduzeća za vodosnabdevanje RZ Varilje Ljubu Lazoviću, a opštinsko priznanje u vidu nagrade u novčanom iznosu od po 30.000 dinara dodelit će se doktoru Aleksandru Saviću, istoričaru, doktoru medicinskih nauka Mileni Aćimović, doktoru medicinskih nauka Nebojši Antonijeviću, doktoru pedagogije Snežani Marinković i mladim šahistima Anđeli Ljubičić i Mihajlu Đokiću. Odbornici su u nastavku zasedanja usvojili i lokalni akcioni plan zapošljavanja za 2016. godinu, program mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Požega za 2016. godinu, na koju je pristigla i saglasnost nadležnog ministarstva, kao i izveštaj o radu štaba za vanredne situacije za 2015. godinu. Za razliku od svih prethodnih tačaka koje su donete bez rasprave i diskusije odbornika, program rada štaba za vanredne situacije za 2016. godinu pokrenuo je izvesnu polemiku u smislu nosilaca odgovornosti da se poplave koliko toliko ublaže, imajući iskustvo od samo pre dve godine. Naime, ponovo su se dovela u pitanja nadležnosti države i lokalnih samouprava kao i samih građana. U svom izlaganju predsjednik opštine Požega Milan Božić, koji je po funkciji komandant štaba za vanredne situacije, izneo je podatke koje su komisije oformljene za procjene šteta na terenu dostavile zaključno sa današnjim danom, jer njihov posao još uvek traje. Komisija za procjenu šteta na putnoj infrastrukturi i mostovima utvrdila je štetu u iznosu od 116 miliona dinara.
Komisija za procenu šteta na klizištima i odronima po prijavama građana iznosi 3.680.000 dinara. Komisija za procenu šteta na građevinskim objektima je obišla za sada 52 objekta i procenila štetu na 8.406.000 dinara i Komisija za procenu štete na poljoprivredi na osnovu 223 obrađena zapisnika je procenila štetu na 14.417.858 dinara. Predsjednik Božić je naglasio da na zahtjev nadležnih ministarstava uredno se dostavljaju svi navedeni finansijski izveštaji sa procenjenim štetama kako bi država uputila određenu finansijsku pomoć koja se uskoro očekuje. U nastavku sednice odbornici su usvojili program rada Turističke organizacije regije Zapadna Srbija za 2016. godinu, odluku o izmeni i dopuni plana generalne regulacije Požege, rešenje Skupštine opštine i materijal sa administrativno-mandatne komisije kojim su doneta rešenja da se dr. Vera Matović razrešava članstva u Savetu za bezbednost Skupštine opštine Požega, a na to mesto imenuje dr. Aleksandar Antonijević. Pošto je 26. sednica Skupštine opštine Požega poslednja u ovom sazivu, prošla je u prilično mirnom tonu i trajala neuobičajeno kratko. Ovom prilikom predsednik opštine Milan Božić i predsednik Skupštine opštine Dejan Jovanović sve odbornike pozvali su na svečanu sednicu Skupštine opštine koja će se održati 7. aprila povodom dana opštine Požega. Tim povodom u sali Kulturnog centra Požega biće održana tradicionalna svečana akademija. U osnovnoj školi Petar Leković juče je nizom aktivnosti obeležen Svetski dan voda. Cilj obeležavanja ovog datuma je da se ukaže na činjenicu da više od milijardu ljudi u svetu nema pristup vodi koja je bezbedna za piće. Sledi prilog iz osnovne škole Petar Leković. Osnovna škola Petar Leković je još od decembra meseca u međunarodnom projektu pod nazivom Eko škola, u koji je uključen oko 12 miliona ljudi u svetu. U trajanju od 2 godine ova škola, kao i ostali učesnici projekta, treba da sprovedu niz aktivnosti kako bi po završetku projekta dobili zelenu zastavu, što je glavni cilj projekta. Jedna od aktivnosti u okviru ovog projekta jeste obeležavanje Svetskog dana voda, koji je juče nizom aktivnosti obeležen u ovoj školi. Mi smo, kao što već znate, u projektu Eko škola i u okviru tog projekta obeležavamo značajne datume. Učenici su pripremili prezentaciju u kojoj će govoriti o značaju voda, imamo kviz asocijacije. U kabinetu geografije profesorka Vesna Stefanović održat će predavanje na temu značaja voda i njenih mogućnosti za korišćenje, a u okviru opet projekta Eko škola, a u okviru dela projekta koji se zove Eko paket, u biblioteci se nalazi kreativna radionica gde učenici na kreativan način koriste tetrapak ambalažu i od nje prave neke umetničke, da kažem tako, projekte. Aktivnosti su usmerene i na edukaciju mlađih učenika, ali i na pokretanje važnih akcija. Danas će u male školi se održati radionica o danu voda i to nam je cilj da bi skupili što više ambalaže i svega za reciklažu. Da li ste vi možda imali neku ideju da, evo, kad su ove poplave prošle, znamo kakve su nam reke ostale i okoline reka, da li ste možda imali neku ideju da krenete u neku akciju, recimo čišćenja? Da, imali smo ideju da slikamo te zagađene delove u Požegi i da to posle idemo, da što više skupimo tih slika da bi se, da ih pokrenuli to, da se to počisti i da se skloni. I dok li ste stigli u toj ideji? Pa sve smo sakupili smo dosta slika i sad se dogovaramo kad ćemo da krenemo to, počnemo da i mi sami da idemo to počistimo i tako. Možete da organizujete neku akciju, 2 škole, pa i srednje škole? Naravno, možemo, nismo još pričali o tome, ali već smo počeli da radimo o tom problemu. Voda je temelj života i osnovni sastojak svakog živog bića. Do 2025. godine 2/3 čovečanstva osjetit će ozbiljan nedostatak vode. Procene stručnjaka kažu da oko 1,1 milijardu ljudi nema pristup pijećoj vodi, a 2,5 milijarde ljudi nema obezbiđene elementarne sanitarne uslove za život. 6.000 dece mlađe od 5 godina svakoga dana umre od bolesti prouzrokovanih zagađenjem vodom, a više od 5 miliona ljudi godišnje, 60 puta više nego broj poginulih u svim ratovima godišnje na svetu. Voda ne zna za geografske granice i političke, ekonomske i druge prepreke. Ona je potreba svakog čoveka, bez obzira na boju kože, veru ili naciju. Zbog toga, kada sljedeći put odvrnete slavinu, setite se da vodu treba koristiti tako da ima za sve nas, ali voditi računa da ostane dovoljno i za buduće generacije.
U okviru kalendara javnog zdravlja mart je mesec kada se obeležava kampanja Mart mesec, mesec borbe protiv raka. Cilj kampanje je smanjiti broj novobolelih i broj umrlih od malignih oboljenja, što se može postići ukoliko se kod građana razvije svest o ličnoj odgovornosti za vlastito zdravlje i značaj redovnih preventivnih pregleda. Maligni tumori posle bolesti srca i krvnih sudova predstavljaju najčešći uzrok umiranja kako u svetu, tako i u našoj zemlji. Muškarci u našoj sredini najviše oboljevaju od raka pluća, raka debelog creva i prostate, a žene najčešće oboljevaju od raka dojke, raka debelog creva i raka grlića materice. Svi ti karcinomi ne nastanu odjednom. Znači, rak ne nastane odjednom. Postoji određeni period kada se može otkriti, pacijent nema tegobe. U tom periodu kada nema tegobe, a bolest se polagano razvija, zdravstvena služba određenim metodama može da otkrije da postoji karcinom i te metode se nazivaju skrininci. Ono što možemo da kažemo jeste da pacijenti mogu da se jave svojim lekarima, izabranom lekaru, koji će prepoznati faktore rizika kod tog pacijenta i eventualno onda ga uputiti na skrining ukoliko njemu prepozna više faktora rizika. Prevencija malignih bolesti ima ogroman javno-zdravstveni potencijal i predstavlja najefikasniji pristup kontroli malignih bolesti. Na više od 80% svih malignih bolesti moguće je uticati sprečavanjem ili modifikovanje faktora rizika, to jest sprečavanjem početka bolesti. Ja ovim putem želim posebno da pozovem ljude od 19 do 35 godina. To je populacija ljudi koja nama najmanje dolazi. Zaista ne znam zašto je to tako. Velike su gužve u domu zdravlja, verovatno da i zbog toga, tako sam bar od njih čula, ali to je znači neka populacija koja nama najmanje dolazi. Mi kod njih radimo sistematske preglede, radimo kod svih sistematske, ali kažem kod njih na 5 godina i tu imamo najmanju brojku. Ali mislim da je to populacija ljudi koja zaista treba češće da dođe bar na te sistematske preglede da bismo na vreme otkrili neke bolesti. Jer šta je bitno? Ako neko u porodici ima neko oboljenje koje se pojavilo kod tog nekog u 40. godini, kod njegovog potomka će se možda pojaviti u 30. godini. E zato je neophodno znači, da ta mlađa generacija dođe kod nas na određene sistematske preglede i skrininge, kod njih možemo skrining, na primjer, za depresiju da odradimo. U Srbiji su doneti nacionalni programi za skrining raka grlića materice, raka dojke i kolorektalnog raka, koji bi trebalo da u narednom periodu značajno smanje oboljevanje i umiranje od navedenih lokalizacija malignih tumora. Ovi skrininzi sprovode se i u Domu zdravlja Čajetina. U Domu zdravlja skrining je na opštoj medicini, znači to je medicina odraslog stanovništva. Možemo odraditi skrining na rano otkrivanje depresije, dijabetesa, kardiovaskularnih bolesti i karcinoma debelog creva. Kod ginekologa, znači žene imaju skrining za rano otkrivanje karcinoma dojke i karcinoma grlića materice. Dom zdravlja ima u narednom periodu, znači da kažem jednu perspektivu, da uđemo u nacionalni program prevencije karcinoma debelog creva. S tim u vezi mi smo sa onim FOP testovima koje imamo planirali znači akciju pregleda da kažem službenika opštine i EPS-a. Po ulasku u taj nacionalni program dobit ćemo više FOP testova i onda ćemo raditi masovnije skrininge od ovoga. Obaveza svih zdravstvenih radnika je da građanima obezbede dovoljno informacija o zdravim stilovima života, rizicima za nastanak oboljenja, da im pomognu da usvoje određeni nivo znanja, razviju veštine o pozitivnom ponašanju i da im pravilne i zdrave navike budu u svakodnevnoj praksi. Pozorišna predstava Običan čovek u izveđenju amaterskog pozorišta iz Ivanjice biće se danas sutra uveče u Kulturnom centru Požega. Predstavu je režirao Nenad Jovanović, glumac Narodnog pozorišta iz Užica, koji je dobio nagradu za najbolju režiju na 8. smotri amaterskih pozorišta u Bajnoj Bašti. Predstava Običan čovek govori devojci koja se zaljubljuje u mladića na neviđeno, samo čitajući njegove pesme. Cena ulaznice za predstavu koja počinje 19 sati sutra uveče u Kulturnom centru je 100 dinara. O predstavi kao i cilju njenog održavanja za dnevnik televizije Požega govori VD direktora Kulturnog centra Požega Srđan Stevanović.
U kulturnom centru nas očekuje pozorišna sezona, odnosno otvaranje pozorišne sezone 24. marta u četvrtak sa početkom od 19 časova. Bit će naši gosti amatersko pozorište mladih iz Ivanjice sa predstavom Običan čovjek Branislava Nušića. Ono što je vrlo zanimljivo, odnosno nama je cilj zapravo ove predstave da animiramo što veći broj dece i mladih da dođu da pogledaju predstavu. Naravno, pozivamo sve sugrađane na ovu predstavu jer mi imamo negdje za cilj da formiramo amatersko pozorište mladih Požege pri kulturnom centru. Pa sad pišemo inače projekat kod Ministarstva kulture, nadamo se da će proći. To je jedna zanimljiva ideja jer mladi iz Ivanjice putuju po celoj Srbiji, po takmičenjima sa drugim mladima se takmiče i obilaze i upoznaju kako mlade iz drugih gradova. Evo, upravo sada ćemo posle ove predstave da organizujemo jedno i druženje mladih iz Ivanjice i Požege pa da vidimo na koji način i mi da nađemo model da formiramo naše amatersko pozorište. Sledi saopštenje policijske uprave Užice. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi pronašli su i oduzeli oko 105 grama biljne materije zelene boje za koju se sumnja da je marihuana. Policija je juče u ulici Nikole Pašića u Požegi zaustavila radi legitimisanja ZM 33 godine iz Požege koji je najpre pokušao da pobegne, a potom se opirao i fizički nasrnuo na policijske službenike. U torbi osumnjičenog policija je pronašla kesu, plastičnu posudu i paklicu cigareta u kojima se nalazila biljna materija zelene boje za koju se sumnja da je opojna droga marihuana. ZM je saslušan zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Na osnovu naredbe sudije Višeg suda u Užicu, policija je izvršila pretresanje stana osumnjičenog, kojim prilikom je pronašla novac u iznosu od oko 500 evra za koje se sumnja da potiče od prodaje droge koji je uz potvrdu privremeno oduzet. Od događaja je obavešten tužilac Višeg javnog tužilaštva u Užicu na osnovu čijeg odobrenja je osumnjičenom određena mera zadržavanja do 48 sati. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Na severu Srbije sutra nakon oblačnog jutra tokom dana pretežno sunčano, u ostalim predelima pretežno oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Sredinom dana i posle podne i ovim predelima prestanak padavina, smanjenje oblačnosti, a do večeri i razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni veter, uveče u oslabljenju. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepeni Celzijusa, maksimalna dnevna od 6 na jugu do 12 stepeni na severu Srbije. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Požega, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim prijatno večer.